Onda četvrto pitanje, ovaj pitalac pita i kaže, a kada je sudnji dan? Prvo šta je, ima, šta je islam, šta je iman, šta je ihsan? I onda kaže, a kada je sudnji dan? Kaže Allahu poslanik, onaj koga pitaš, iako je poslanik, ne zna ništa više osim od tebe koji pitaš. Još poslanik ne zna da je to Džibril, ali poslanik zna da sudnji dan ne zna niko kada će biti osim Allah. Kaže, ja kojeg pita, pitaš, ne znam ništa više od tebe koji pita. Zato kada vidi, pogadaju su sve velika pravila. Kada dođe tamo u novinama, kada dođe na televiziji 2016. 12. januara sudnji dan. 2865. 1998. Koliko su do sad imali prognoza će biti sudnji dan? Ne zna niko kada će biti sudnji dan osim Allah subhanu wa ta'ala i to nije znao njegov najveći miljenik Muhammed aleyhi salatu wa salam. U osnovi gajb, šta će se sad nakon minutu desiti ne zna niko osim Allah. Zato kada vam dođu ovi stručnjaci koji ne plaćaju PDV niti porez niti carinu na zapise i hamajlije i što ljudima pljačkaju pare, kad kaže vako, nako, bićeti, doćeti, ovi pogotovo što ljude proglašavaju jarcama, jarcima i devama i kozama i ostalim domaćim divnim životinjama, znači to je laž, ne na kvadrat, na 16 kvadrata. A meni je uvijek bilo to smiješno i čudno da ljudi povjeruju u te budalešćine. Sad ti imaš 12 mjeseci i 12 životinja u horoskopu i on sad piše za sve te životinje isti govor. I ljudi vjeruju. Allah mi ljudi isto da nemaju pameti. Jedan u Australiji, jedan u Americi, jedan u Bosni svima on njima, ali normal oni pišu, oni pišu, kaže, sada prolazite kroz teške momente. A vi, kaže, svi dio bogati, svi o što im se sjetio. Ali pred vama su, kaže, sada dobra vremena. I on vjeruje kakav Buharija, kakav Muslim, kakav Kur'an, kakav hođa, nema, vidi, on kaže, Boga mi svidio, stvarno sam kroz teška vremena prolazio. Tokma ku jedan, pa svi prolazimo kroz teška vremena čoveče, ima liko da mu nije teško. Ali eto, zapamtite, znači gajb ne zna niko osim Allah subhanahu wa ta'li. Svako ko ti dođe i kaže sutra će biti to, x voz, kuća ti daleko od moje bila. Vremenska prognoza ne potpada pod zato što oni to i kažu šta? Prognoza. Oni ne kažu bit će sutra sigurno. To kažu prognoziramo tako da to ne potpada pod